ولا بد يوما سيرجع الأقصى ليحيى الفداء في طول المدى ولا بد يوما سيرجع الأقصى ليحيى الفداء في طول المدى لجنات ربي سار الشهيد. Koga bilježi imam Tirmizi i kaže za njega da je dobar, hadis ima ispravan lanac prenosilaca od Abdullaha ibn Amra ibn Nasa radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: izvešće uzvišeni Allah zbog čovjeka na sudnjem danu pred sva stvorenja. Pa će ga upitati: robe moj, činio si, kaže, loša djela. Pa će mu iznijeti 99 registara. Svaki registar dokle dopire pogled. Sve loša djela. Pa će ga upitati: imaš li ti, robe moj, nešto što bi moglo da balansira? Imaš li ti nešto što će prevagnuti ova loša djela? Imaš li, robe moj, poričeš li nešto od toga što si činio? Kaže: ne poričem, gospodar moj. Kaže: jesu li ti moji pisari načinili kakvu nepravdu? Kaže: nisu nikako, Allaho, gospodar moj, ja sam to činio. Imaš li ti kakvi dobri djela da si činio? Nemam ništa. Pa će kazati stvoritelj razvođenu: nikako, danas se tebe neće nepravda činiti. Danas neće biti nepravde. Pa će doći se sa jednom karticom na kojoj piše la ilaha illallah. Pa će ta kartica biti stavljena na jedan tas vage, a na jedan tas vage registri, njih 99. Svaki registar dokle dopre pogledu. Pa kad bude stavljena ta kartica na taj tas vage, registri će odletjeti negdje gore. Znači, bit će lansirani visoko, toliko će kartica prevagnuti. Pa kaže poslanik sa osvijem: ne može Allahovo ime ništa prevagnuti. Pogledajte ti blagoslovljenih riječi la ilaha illallah, riječi tevhida, pored kojih nema bolji, ne postoje bolje riječi od ovih. Od riječi la ilaha illallah. Ovaj hadis koga smo spomenuli, kazali smo da je vjerodostojan. Ima jedan islamski učenjak koji se zove Ebu Hamza el-Kinani ili Hamza ibn Muhammed el-Kinani, Ebu Kasim, koji je umro 357. hidžreske godine. On ima jednu knjigu u kojoj je sakupio puteve ovoga hadisa. Jedan hadis može biti prenešen šta? Sa različitim putevima, različitim lancima prenosilaca. Pa je došao taj učenjak koji se zove kako? Hamza ibn Muhammed ibn Qasim al-Kinani. Došao je i sakupio sve te hadise, te rivajete u jednu knjigu. I ta je danas knjiga štampana na 65 stranica sa valorizacijom šejha Abdul Razaka Abdul Muhsina el-Abbad al-Bedra. Pa je taj hadis čitan u Kairu u džamiji Amra ibn Lasa. Kaže ravija ove knjige što je prenosio je, kaže, čitana je ta knjiga, pa kada su ti hadisi čitani sa različitim lancima prenosilaca, jedan je čovjek, kaže, bio tu koji je slušao to. Kada je slušao te hadise, strovalio se mrtav. Strovalio se mrtav od dragosti kada je čuo za veličinu Allahovog rahmeta, njegove milosti. Kaže ravija, kaže, pa sam ga ja okupao i ja sam ga ukopavao. Znači, to su riječi koji, na osnovu koji opstaje nebesa i zemlja.